U ime vere, za narod bez mere, podnosi molbu da stane klatno na satu. Po kome brat bratu otkida meso do kosti, a onda posti i sili se moli da mu oprosti i počinjeni i nepočinjeni greh. U ime ljudi, taj život hudi neka se briše i nikad više brat na brata da ne krene, da ne pucaju vene mržnjom i zlobom upaljene. U ime daljnjeg i bližnjeg svoga, ja molim Boga ili nekog što je kao on, da stanu ovi sunovrati, da Srbin jednom za svagda isplati cenu za ozloglašeni tron. U ime čoveka, potomka i pretka, ja kunem ceo svet. Neka je proklet što ujeda 100 puta za istu ranu i u jednom danu piše i briše i tužbu i presudu i kunem sudbu ludu što nam zacrta put kroz neizust. U ime mene i moga brata, molim vas, zatvorite ona vrata kroz koja nas pričešćuje greh. Neka stanu zli sati, da se čovek čoveku vrati, da vaskrsne Srbija, naša mati.